Zvanična posjeta ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Zlatka Lagumđije Beogradu nije bila najavljena državnom predsjedništvu. Također, unutar predsjedništva nije bilo ni dogovorene zajedničke platforme za ovu posjetu. Potezom na svoju ruku, Lagumđija je napravio opasan presedan i prekršio Ustav Bosne i Hercegovine, prema kojima je predsjedništvo Bosne i Hercegovine nadležno za vođenje vanjske politike. Ovo je Ustav Bosne i Hercegovine. Član 5.3 ovoga Ustava u kojoj se govori o nadležnostima predsjedništva Bosne i Hercegovine kaže da je između ostalog. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine nadležno za vođenje vanjske politike. Ovo je zvanična stranica Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Među brojnim nadležnostima ministarstva piše i da je Ministarstvo vanjskih poslova BiH nadležno za provedbu utvrđene politike Bosne i Hercegovine i radi na razvoju međunarodnih odnosa sukladno stajalištima i smjernicama predsjedništva Bosne i Hercegovine. Iz izvora bliskog članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine saznajemo da lagumđina posjeta Beogradu vrhu države nije bila najavljena da Bakir Izetbegović, Nebojša Radmanović i Željko Komšić nisu usaglasili platformu za Lagumđi nastup u Beogradu. Ovim potezom ministar Lagumđija ne samo da je prekršio Ustav Bosne i Hercegovine i pravilnik ministarstva kojim je na čelu, već je sam stvorio nesporazume u vezi s njegovom privatnom podrškom za kandidaturu Vuka Jeremića na mjesto predsjednika Generalne skupštine UN-a. Nekonsultiranje ministra kao samo operativca sa predsjedništvom kao kreatorom vanjske politike Bosne i Hercegovine za posljedicu je dobilo optužbe na govračun od člana predsjedništva Željka Komšića te njegovu prošlosedmičnu ostavku na dužnosti u Stranci koju je Lagumđa na čelu. Odluku o tome će donositi predsjedništvo Bosne i Hercegovine ne Zlatko Lagumđa. Ja neću podržati. Za takvu vrstu odluke potreban je konsenzus. Očiti problem je što predsjednik SDP-a ne može shvatiti činjenicu da mu je zamjenik u stranci ipak šef na nivou države, a upravo Lagumđa i Komšić imaju diametralno suprotne stavove po pitanju Jeremićeve kandidature. Dokaz tome je činjenica da Lagumđa nikada nije, kao Komšić, jasno rekao da ne podržava Jeremićevu kandidaturu i pored činjenice da je Jeremić tražio njegovu podršku.